U 16. kolu druge muške regionalne lige Zapad 2 košarkaši i Požarevca su zabeležili 15. pobedu i time zadržali velike šanse da se plasiraju u viši rang takmičenja. Iako desetkovani povredama i bolešću igrača, domaćin je od samog starta stavio do znanja gostima da bodovi ostaju u Požarevcu. Domaći košarkaši su početkom drugog perioda imali malu košgetarsku krizu, ali je zaliha iz prvog perioda to i dozvoljavala, te se na odmor otišlo rezultatom 45-35. Početkom treće četvrtine košarkaši Požarevca dodaju gaz, tako da se pitanje pobednika u ovom meču nije više dovodilo u pitanje. U narednom 17. kolu košarkaši Požarevca putuju u Novi Pazar, a narednu utakmicu pred domaćom publikom igraće 17. marta sa početkom u 19. sati u Kulturno-sportskom centru Požarevac, kada će ugostiti ekipu iz Svilajnca. Ta utakmica je proglašena i derbi mečom, jer pobedom Požarevljana otvaraju se vrata ka višem rangu.